Termoelektrane ogranka Teko Kostolac proizvele su 1,18 milijardi kWh električne energije u prva dva mjeseca 2017. godine, što je za 2,4% više od plana. Ovogodišnji plan proizvodnje zahtevaće maksimalno angažovanje kostolačkih termokapaciteta i predviđa se do kraja godine elektroenergetskom sistemu Srbije isporučiti 6,57 milijardi kWh električne energije. Visok stepen pouzdanosti u kostolačkom ogranku EPS-a omogućila je dobra usklađenost rudarskog i termosektora koja rezultira pouzdanim snabdevanjem termoelektrana lignitom. Isporuka uglja sa površinskog kopa Drvno je izuzetno dobra. Prvi blok koji ulazi u remont ove godine je A1, na kojem radovi startuju krajem aprila i sledi remont na drugom bloku T Kostolac A. U T Kostolac B prvi će u remont ući blok B1, a posle njega i blok B2. Svi remonti su standardnog tipa i trajaće po mjesec dana. Pripreme za remonte su uveliko u toku, sprovode se neophodne javne nabavke i očekuje se da svi radovi budu realizovani na vrijeme. U protekloj deceniji realizovana su značajna tehnološka poboljšanja termokapaciteta koji rade u okviru EPS-ovog ogranka Teko Kostolac. Najvažniji zahvati u termoelektrani Kostolac B bili su revitalizacija blokova B1 i B2 koji sada rade projektnom snagom. Uveden je i savremen način odlaganja i deponovanja pepela i šljake, dok je posljednji iskorak na ovom polju učinjen izgradnjom savremenog postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova u termoelektrani Kostolac B. Poboljšanje kvaliteta vazduha u zimskom periodu postignuto je zahvaljujući daljinskom sistemu grejanja gradskih naselja Kostolca i Požarevca, kao i seoskih naselja koje okružuju termoelektranu Kostolac, jer se individualna ložišta na ovaj način svode na minimalan broj. Toplotna energija je neometano isporučena tokom prva dva mjeseca 2017. za daljinski sistem grejanja. Grejna sezona još traje i ogranak Teko Kostolac nastavit će redovno snabdevanje toplotnom energijom do kraja sezone.